I posle godinu dana borbe, epidemija COVID-19 ne jenjava i u Pirotu je aktivnost virusa visoka, što potvrđuju i u opštoj bolnici gde raste broj hospitalizovanih pacijenata u odnosu na period od pre desetak dana. Opštine iz okruženja uglavnom šalju pacijente sa teškim kliničkim slikama, jer svi rade terapije i lečenje u skladu sa njihovim mogućnostima do onog trenutka kada je potreban kiseonik, što ne mogu da im pruži. Zbog toga mi sada imamo čak hospitalizovano 42 bolesnika. Svi su pacijenti sa srednje teškim i teškim opštim stanjem. 24 pacijenta su na kiseoniku, da tako kažem, klasičnoj terapiji kiseonika, do 15 litara u minuti. Imamo 5 pacijenata na high flow sa protokom kiseonika do 60 litara u minuti i trenutno imamo jednog intubiranog bolesnika. U ovom trenutku nema pozitivnih lekara na koronavirus. Jedan lekar je u izolaciji zbog kontakta iz porodice. 7 medicinskih sestara i 3 nemedicinska radnika su pozitivne, dok su 2 medicinske sestre i 1 nemedicinski radnik u izolaciji zbog kontakta. Van sistema su i angažovane ekipe u Univerzitetsko-kliničkom centru Niš i COVID bolnici u Batajnici, kaže dr. Petrović. Mi trenutno imamo 3 lekara u Nišu, 2 specijalista anestezije i jednog specijalizanta završne godine anesteziologije, a od juče su 6 radnika opšte bolnice, 1 anesteziolog i 5 medicinskih sestara, odnosno tehničara, upućeni na ispomoć u COVID bolnicu u Batajnici zbog potrebe zdravstvenog sistema. Kada naši radnici odu u neku ustanovu, smanjuje se broj izvršioca u opštoj bolnici Pirot i taj nedostatak, kakav god je, možda mali u broju, ako se kaže da 10 ljudi je odsutno, ali 10 ljudi je mnogo bitno za određene službe i za određene pozicije. Opšta bolnica Pirot od trenutka ulaska u COVID sistem trpi veliki pritisak, posebno službe koje su direktno vezane za lečenje COVID pacijenata. U bolnici radi 7 anestezijologa, od kojih su 3 u Nišu i Batajnici. Ta 4 anestezijologa moraju da završe redovan rad operacionog bloka za akutne operacije, za traume i onkološke pacijente, moraju da pokriju svoje odelenje, da imaju svoje teške pacijente, moraju da učestvuju u dijagnostici, lečenju i preoperativnoj pripremi pacijenata, plus moraju da rade u crvenoj zoni, odnosno da pokrivaju sve najteže pacijente, da donose brze odluke, tako da su oni sada na, što bi se rekli, na udaru i jako je teško sa malim brojem organizovati. Velika je požrtvanost i veliko odricanje trenutno anestezijologa, ali jednostavno ova situacija je tako nametnula da najveći teret nose anestezijolozi i njihova desna ruka anestetičari. I posle godinu dana, iz neznanja ili nekih drugih razloga, mnogi i dalje ne shvataju ozbiljnu situacije koju nameće pandemija. Moramo da prihvatimo situaciju, moramo da vodimo računa o svom ponašanju, ipak smo mi socijalna bića. Ako smo socijalna bića, znači da naša svest treba biti na određenom nivou i da moramo da prihvatimo ovu situaciju i da moramo sa njom da se nosimo. Moramo da vodimo računa, da se pridržavamo mera koje nam kaže struka. Neodgovorno ponašanje nosi posljedice koje najviše trpi zdravstveni sistem, kaže dr. Petrović.